Visoke temperature kojima smo svedoci ovih dana iziskuju što manje izlazaka napolje i izlaganje suncu i toploti. Ovo ipak ne važi za određene radnike koji u ovakvim uslovima moraju obaviti svoj posao. Ovo pre svega važi za radnike na gradilištima kao i putare. U razgovoru sa radnicima saznali smo da su oni na ovakve uslove rada u potpunosti navikli, koriste adekvatnu opremu, ali i skraćeno radno vreme. Kako nezvanično saznajemo, radovi se izvode u skraćenom vremenskom roku zbog visokih temperatura. Na području grada, na delovima magistrale, radovi će se izvoditi do kraja meseca prilagođeno vremenskim uslovima. Ovom prilikom apelujemo na sve da vode računa o trenutnoj vremenskoj situaciji i da shodno potrebama prilagode svoje kretanje.